Berba vinskog grožđa počela je sredinom avgusta, dok je 30. avgusta počela berba autohtone sorte Vranac. Ekstremno visoke temperature su uticale na sporo dozrivanje grožđa, što je usporilo proces branja, saopštio je Željko Brnović iz kompanije Plantaže. Berbu vinskog grožđa počeli smo 12. avgusta sa berbom sorte Chardonnay, koja se prostire na površini od 258 hektara i to je najzastupljenija bijela sorta u našim vinogradima. Berbu sorte Vranac, naša autohtona je sorte koja se prostire na površini od 1183 hektara, počeli smo 30. avgusta. Iz kompanije ističu da godinama imaju problem sa nedostatkom radne snage, koji je po ričima Brnovića ove godine najizraženiji, ali berbu olakšava mašinsko branje. Na berbi je trenutno angažovano nekih 300 radnika i ako vremenski uslovi dozvole, očekujemo da ćemo berbu završiti sredinom oktobra. Ručno beremo nekih 950 hektara, ostatak vinograda bere se mašinski, to jest kombajnima. Kompanija posjeduje 5 kombajna. Do sad smo ubrali površinu nekih 750 hektara i sa te površine ubrano oko 6,5 miliona kilograma. Brnović ističe da su zadovoljni kvalitetom sirovine, te očekuju da će ubrati grožđe za sve kategorije kvaliteta podruma Plantaža 13. jul. Shodno tome očekuju ispunjenje plana od 16 miliona kilograma grožđa. Ističe da je godina bila povoljna za berbu breskve i nektarine. Proizvodni plan koji je 792.000 je značajno premašen. Ubrali smo 880.000 kilograma breskve i nektarine za konzum i 200.000 kilograma za preradu. Cijena također odlična, najbolja u posljednjih desetak godina. Uprkos nedostatku radne snage i problemima s kojima se kompanija 13. jul Plantaže suočava u posljednje vrijeme, ciljevi za ovu sezonu bit će ispunjeni, a kvalitet proizvoda, navode, ostaće na vrhunskom nivou.